Ugovore o donaciji za samozapošljavanje i zapošljavanje u okviru projekta Podrška socioekonomskoj stabilnosti u regionu Zapadnog Balkana potpisalo je 19 korisnika iz Pirota. Oni su dobili pomoć u opremi u iznosu od po 2400 evra. Potpisnici ugovora će pokrenuti poslove u okviru uslužne, poljoprivredne i zanatske delatnosti. Da, ja sam konkurisala i kod Nacionalne službe za zapošljavanje. Tamo su mi odobrili sredstva. Konkurisala sam i ovde da udružim i jedno i drugo i kreći. Uslovi su odlični, pa kod njih sam konkurisala za opremu, znači frižidere, električne šporete, miksere. Pa prvi put je, radim poljoprivredu na otvoreno, sad sam htjela da probam sa plastenikom. Proizvodnju sredstva za higijenu, kozmetika, deterženti i jednom reći ekološke proizvode na bazi bilja. Projekat finansiraju vlada Nemačke i ciljni gradovi i opštine uključeni u projekat, a realizuje organizacija HELP u saradnji sa lokalnom samoupravom Pirota. Ugovor je uručio gradonačelnik Vladan Vasić i senior menadžer organizacije HELP za ekonomski razvoj Maša Bubanj. Donacija je pre svega u opremi, ali su ljudi dužni da pokazuju i obuke koje organizuje HELP. Te obuke se pre svega odnose na način vođenja biznisa, da budu što uspešniji, da prežive njihove kompanije male, obavezni su da imaju svoje učešće i do sada se pokazalo od ovih 440 da je negde 70% uspešnih biznisa razvijeno i opstalo u Pirotu. To je u domenu jedne fabrike srednje veličine u Pirotu. Sa druge strane, to su ljudi koji stvaraju dohodak ne samo za sebe nego i za svoje porodice. Meni je drago što vidim da imaš sve više drugih aktivnosti koje podržavamo, ne samo poljoprivrednih aktivnosti, iako je naravno dobro što podržavamo i poljoprivredu. U okviru ovog projekta planirali smo ukupno 40 korisnika, odnosno klijenata u Pirotu, tako da je to za ovaj projekat praktično završena ta selekcija, ovo je drugi krug i mi potpisivanjem danas završavamo izbor svih korisnika predviđenih ovim projektom u Pirotu. Grad Pirot sarađuje sa nemačkom organizacijom HELP već 11 godine i do sada su podržana 433 korisnika. Učešće grada za ovaj period je oko 400.000 evra, a nemačke vlade oko milion evra.